prva poslanica Jovanova, peta glava. Vera u Hrista pobeđuje. Svako ko veruje da je Isus Mesija, rođen je od Boga, i svako ko voli roditelja, voli i onoga koji je od njega rođen. Po tom poznajemo da volimo Božju decu kad volimo Boga i tvorimo njegove zapovesti. Jer ljubav prema Bogu ovo znači, da držimo njegove zapovesti, a njegove zapovesti nisu teške. Jer sve što je od Boga rođeno pobeđuje svet, i ovo je pobeda koja je pobedila svet, naša vera. Ko je taj što pobeđuje svet, ako ne onaj koji veruje da je Isus Sin Božiji? On je taj koji je došao vodom i krvlju i duhom, Isus Hristos, ne samo vodom, nego vodom i krvlju, i duh je taj što svedoči, jer duh je istina. Jer je troje koje svedoče, duh i voda i krv, i ovo troje svedoče jedno. Ako već primamo ljudsko svedočanstvo, Božije svedočanstvo je veće, a ovo je Božije svedočanstvo da je svedočio za svoga Sina. Ko veruje u Sina Božjega, ima svedočanstvo u sebi. Ko ne veruje Bogu, načinio ga je lažom, jer nije verovao u svedočanstvo kojim je Bog svedočio za svoga Sina. I ovo je svedočanstvo, Bog nam je dao život večni, i ovaj život je u njegovom Sinu. Ko ima Sina, ima život. Ko nema Sina Božjega, nema života. Molitva za braću koja greše. Ovo napisah vama koji verujete u ime Sina Božjega da znate da imate večni život. A ovo je pouzdanje koje imamo u njega, da nas sluša ako šta molimo po njegovoj volji. I kad znamo da nas sluša, kad što molimo, znamo da stvarno imamo ono što smo od njega iskali. Ako ko vidi svoga brata kako čini greh koji ne vodi u smrt, neka moli i daće mu život, naime, onima koji ne čine greh koji vodi u smrt. Ima greh koji vodi u smrt, za taj greh ne kažem da moli. Svaka nepravda je greh, a ima greh koji ne vodi u smrt. Zaključak. Znamo da niko ko je od Boga rođen ne greši, nego od Boga rođeni čuva samoga sebe i nečastivi ga se ne dotiče. Znamo da smo od Boga, a sav svet je u vlasti nečastivoga. Ali znamo da je Sin Boži došao i dao nam razum da poznajemo istinitoga, mi i jesmo u istini tome, u Sinu njegovu, Isusu Hristu. On je istiniti Bog i večni život. Dečice, čuvajte se od idola.